Destinacija dakle, koje ćemo posjetiti su Budimpešta, Prag i Beč. Putovanje će trajati 3 dana uz 2 noćenja. Putovat će se luksuznim turističkim autobusom, uključujući turističkog partnera tijekom cijelog putovanja. Prvi dan posjećujemo Budimpeštu, polazak je sa autobusnog kolodvora Varaždin 3 sata. Budimpešta je glavni grad Mađarske, te je grad znamenitosti i kulture. Po dolasku u Budimpešti imamo razgledavanje grada, neke znamenitosti toga grada su Citadela, Budim, Kraljevska palača, mostovi na Dunavu, Trg heroja, parlament, katedrala Svetog Stjepana, Ribarska utvrda i kasnije imamo odlazak do hotela u Straži Lorma. Najviše predlažemo romantičnu vožnju kroz Dunav gdje vas očekuje do večera. Noćenje bit će u hotelu sa 5 zvjezdica koja se nalazi u samom centru Budimpešte. Ovdje imamo neke slike prikazane znamenitosti Budimpešte. Na prvoj slici su mostovi na Dunavu. Zbog njih je Budimpešta jedan od najvećih europskih gradova. Na sljedećoj slici nalazi se Ribarska utvrda, mjesto s najljepšim pogledom na Budimpeštu. Zatim imamo Trg heroja, prekrasnu kraljicu Lovru. Sljedeći dan u jutarnjim satima napuštamo Budimpeštu, te putujemo prema Pragu, glavnom gradu Češke. To je grad kulture i mjesto dobre zabave. Po dolasku imamo razgledavanje grada, neke znamenitosti koje ga čine posebnim su katedrala Svetog Vita, Hradčani, Kraljevska palača, Karlov most, Staromedske namjesti te mnogi druge znamenitosti. Slobodno poslije podne organizirano je za posebne programe, a na večer je organiziran odlazak na večer u jednu od tradicionalnih praških pivnica, gdje ćete imati mogućnost probati najbolja tradicionalna češka jela i tamo ćemo vam ponuditi najbolja piva, kao što su Staro pramen, Gamblin, Ustinu. Noćenje bit će u hotelu sa 4 zvjezdice koji se nalazi u blizini centra. Ovdje imamo prikladane neke znamenitosti. Prava na prvoj slici je katedrala Svetog Krunika. To je najljepša katedrala Praga. Zatim imamo Kraljevsku palaču, Staromedske namjesti, to je glavno popularno kupalište i tu se zbivaju brojni događaji. I na kraju Karlov most, to je glavno obilježje Praga. Posljednji dan napuštamo Prag, te krećemo prema Beču, glavnom gradu Austrije, jedan od najposjećenijih i najljepših gradova u Europi. Sa brojnim znamenitostima koje ćemo odmah pogledati po dolasku, a neke od njih su Schönbrunn, Ring, Hofburg, Stephansplatz, katedrala, Kirchenstraße, parlament, opera, Haus, Rathaus i drugi. Slobodno vrijeme predlažemo da provedete uz šetnju na kavi ili naravno shopping, te predlažemo da svakako posjetite jedan od sljedećih zooloških vrtova, zoološki vrt Schönbrunn. Polazak natrag za Varaždin predviđen je u kasnim večernjim satima. Ovdje su izdvojene neke znamenitosti, treća kojega čini drugačije od ostalih gradova, a to je prekrasan dvorac Schönbrunn, to je glavno i najznačajnije turističko odredište grada Beča. Zatim